Ministar zdravlja Tomica Milosavljević otvorili su Nacionalni PET centar, najsavremeniji centar za diagnostifikovanje najtežih bolesti. Nacionalni PET centar deo je strateškog plana Ministarstva zdravlja Srbije za opremanje zdravstvenih ustanova najsavremenijom diagnostičkom opremom u okviru programa Srbija protiv raka. Ono što je nekada bilo nezamislivo da se vide i mere najsubtilnije promene na ćelijama postalo je moguće zahvaljujući vrhunskoj nuklearno-medicinskoj tehnici koja se zove pozitronsko emisiona tomografija. Koristi se za izuzetno preciznu dijagnostiku najtežih i najčešćih bolesti kao što su maligni tumori i bolesti srca i mozga, a upravo otvoreni Nacionalni PET centar u Kliničkom centru Srbije omogućit će brže uspostavljanje precizne dijagnoze, a samim tim i bolje lečenje. Dobio sam informaciju da pored investicija u opremanje, dakle ove veoma značajne moderne uređaje koje na najbolji način dijagnostikuju i najmanja maligna pomeranja ili promene u organizmu, klinički centar danas snažno učestvuje i u obrazovanju vlastitih lekara za upotrebu ovakvog instrumentarija i to je jedna važna činjenica. Od sada pa do nove godine 10 pacijenata će biti pregledano nedeljno, jer se radi o početku. Ovo je prva faza, ali kao što vidite, bez obzira što se spolja ne vidi, dragocena je za bolesnike, jer pomaže ova tehnologija u praćenju efekta terapije i otkrivanju malih promena. Za opremanje Nacionalnog PET centra uloženo je oko 5 miliona evra. 4 miliona evra obezbeđeno je iz sredstava budžeta Republike Srbije, a Eurobank EFG donirala je milion evra. Ministar zdravlja Tomica Milosavljević